Pored novca koji je opredeljen za godišnje programe sportskih klubova, tu su i sredstva za godišnji program Sportskog saveza Užice. 2 miliona dinara su sredstva namenjena za posebne programe u oblasti sporta, dok će sa 500.000 dinara grad finansirati zdravstvenu zaštitu sporta, a vrhunski uspesi sportista na međunarodnim takmičenjima bit će isplaćeni sa 250.000 dinara. Ove godine grad Užice je izdvojio za sport u budžetu 53 miliona. Od tih 53 miliona, 45 miliona i 750 hiljada je opredeljeno za klubove, a 5 miliona i 250 hiljada plate materijalni troškovi za sportski savez i 2 miliona i 250 hiljada za manifestacije. Kako Trnčić kaže, važno je naglasiti da ni jedan klub nije dobio više od 20% ukupno opredeljenih sredstava za klubove i da će se u narednom periodu sa Sportskim savezom Užice raditi na izmeni pravilnika. Komisija je procenila, ja lično mislim da ovaj pravilnik po kome sada radimo podelu sredstava nije najbolji. Naravno, uvek dobro je da postoji pravilnici i svi se pravilnici mogu popravljati. Ove pravilnici treba da se popravlja. Mi ćemo za već narednih 15 dana, bar ja lično isto imam i predlog i stav je komisije, da napravimo jednu dobru komisiju gde ćemo se potruditi da pozovemo ljude koji dugo godina rade u sportu i ljudi koji dobro poznaju sportsku organizaciju, da napravimo jednu dobru komisiju i da pokušamo da napravimo jedan krovni pravilnik. Sredstva su kao i prethodnih godina dodeljena sportskim organizacijama po određenim kriterijumima, među kojima su najvažniji tradicija i postignuti rezultati. Po rečima Ratka Trnčića, tu su i rang takmičenja, broj registrovanih i kategorisanih sportista u ekipama, kao i njihova zastupljenost u nacionalnim sportskim reprezentacijama. Insistirat će se i na masovnosti sporta, ali i na kontroli rada klubova i trošenju dobijenog novca. Radit će se i na uvećanju budžeta, što bi već i bilo učinjeno da nismo imali godinu COVID-19. Bilo je prošle godine jedan broj klubova ne tako veliki koji nije mogao da ispoštuje program takmičenja i taj deo novca nisu potrošili. Mislim da je grad Užice jedan od gradova koji nije od tih klubova tražio da se novac vrati, tako da oni mogu taj novac, pored ovoga koji su dobili za ovu godinu da koriste. Trnčić je pozvao klubove da posebno vode računa o izveštajima koji su dužni da na vreme dostave. Također, kako ističe, otvoren je i poziv svim sportskim organizacijama da zajedno sa Sportskim savezom i gradom rade na otklanjanju nedostataka i podizanju na viši nivo svih aktivnosti.